Bogat program organizovan je na Trgu Republike povodom manifestacije Tri veka almaškog kraja. Ovo je bio centralni događaj obeležavanja ovog značajnog jubileja. Pozdravni govor je održao predsednik Skupštine grada Zdravko Jelušić, koji je podsjetio na događaj od pre 300 godina. Moramo da znamo da je praktično celo jedno selo nestalo, odnosno selo Almaš je preseljeno u tadašnji Petrovaradinski šanac i 1717. godine, praktično posle 300 godina, mi moramo na jedan, da kažemo, način kakav se i očekuje od Evropske prestonice kulture da obeležimo to. Jer kulturu ipak crpimo iz istorije, negujući ono što su ljudi dolazeći u ovaj kraj, donoseći svoje običaje, svoje obeležija i postavili kao stubove kulture na način na koji je to prepoznato i u evropskim institucijama da bi Novi Sad dobio status Evropske prestonice kulture kao prvi grad van Evropske unije. U organizaciji manifestacije učestvovali su mesna zajednica Podbara, Istorijski arhiv grada Novog Sada, Zavod za zaštitu spomenika kulture Novog Sada, Udruženje građana Almašani, Udruženje građana Podbare s ljubavlju, Departman za arhitekturu i urbanizam FTN-a, kao i Osnovna škola Ivan Gundulić. Evo prilika je da se zahvalimo svim onima koji su uzeli učešće u organizaciji i ovoj deci koja igraju i koji to rade besplatno, jer ipak na neki način svi kroz ono što možemo da uradimo vraćamo onima koji su nekad davno osnovali ovaj grad. U petak 13. oktobra otvorena je izložba Tri veka almaškog kraja. Ova izložba će biti otvorena za javnost do 11. decembra u arhivu grada u ulici Filipa Višnjića broj 2A.